U Srbijagasu obećavaju redovno snabdevanje gasom tokom zime, skladište Banatski dvor gotovo je puno, a u dogovoru s vladom obezbedit će, kažu, i rezervne količine u Mađarskoj. Generalni direktor Dušan Bajatović najavljuje još niže cene gasa, 10% već od nove godine, a sa Gazpromom su se dogovorili o gradnji još jednog skladišta. Kada je puno, skladište Banatski dvor može u zimskom periodu da podmiri potrebe zemlje za gasom 2 do 3 meseca. U Srbijagasu kažu da sa ruskim partnerom uveliko rade na projektu njegovog proširenja, što će omogućiti skladištenje i duplo većih količina. Imaćemo kapacitet od 1 milijardu kubnih metara, što je 50% godišnjih potreba Srbije. Ukoliko bismo brzo radili projektnu fazu, nama bi trebala jedna građevinska sezona da to sve uradimo. Posle obustave Južnog toka, ruski partner poručuje da se razmatraju drugi dotoci plavog energenta u Srbiju i region, a da je skladište velika sigurnost. Gazprom će uvek ostati pouzdan partner Srbije i nikakvi politički vetrovi ne mogu obustaviti naše isporuke gasa Srbiji. Novo skladište radiće zajedničko rusko-srpsko preduzeće Banatski dvor. Finansiranje će biti projektno, ne trebaju nekakvo zaduženje ni Srbijagasa, ni države Srbije. To nije su velike pare. Kompletan projekat Banatskog dvora sa svim kompresorima, rezervama i sve ostalo je negde oko 70 miliona evra. U Srbijagasu najavljuju i ponovno aktiviranje projekta skladišta u ITB-u. Svi poslovi su, kažu, u skladu sa započetom reorganizacijom preduzeća po zahtevima Evropske unije.